2020. godina i pored svih otežavajućih okolnosti pod kojom prvo podrazumijevam COVID-19 i sve borbe koje smo vodili zbog nje, može se smatrati jednom od uspješnih godina, kao što je i Republika Srbija ostvarila veoma veliki napredak na svim poljima, tako i opština Titel sve započete projekte uspjela da završi do kraja 2020. godine. Naravno, bilo bi to u puno većem obimu nego što je urađeno, zato što ni veliki, niti Kancelarija za obnovu i razvoj, potom ministarstva nisu raspisivale velike konkurse, sasvim normalno, sva sredstva su bila upućena ka izradu COVID bolnica, kao opremanje, ka kupovini respiratora, tako da je sasvim razumljivo da su sredstva izostala u tom smislu riječi, ali mi od naših sredstava i već prethodno potpisanih ugovora sa Pokrajinskim sekretarijom za poljoprivredu završili smo i atarske puteve, zatim obdanište u Mošorinu, rekonstrukcija obdaništa u Vilovu, fazu kanalizacije u Šekašu, tako da možemo biti s te strane zadovoljni. Isto smo planirali za ovu godinu kao da će biti sasvim normalno, što se nadam da će i pored svih ovih mjera koje su krenule od 1. januara ovamo, da ćemo imati jednu također uspješnu godinu. Vidim da je već uprava za kapitalne investicije Vlade pokrajine Vojvodine raspisala konkurs, da je Ministarstvo privrede raspisalo konkurs, da je Ministarstvo turizma raspisalo konkurs, Ministarstvo za lokalnu samoupravu raspisalo konkurse na koji će opština Titel aktivno učestvovati. Kada se raspisali konkursi, moji saradnici i ja smo pogledali da mi imamo 31 projekat urađen sa građevinskim dozvolama spremni za konkurisanje. Projekti se kreću od 9 miliona do 430 miliona, koliko je projekat rekonstrukcije osnovne škole u Titelu. Apsolutno smo spremni i za kanalizacijske mreže, i za vodovod, snabdevanje, za rekonstrukcije škola, domova zdravlja, sve ono što bude uvijek raspisano kod raznih ministarstava i sekretarijata. Opština Titel je spremna da zajedno sa svojim sredstvima, koja su poprilično skromna zbog i budžeta kakav je, znači investiciona sredstva su negdje oko 100 miliona dinara, da učestvuje i da i ove godine, kao i svaki do sada, negdje preko 200 miliona očekujemo sa viših nivova vlasti. Ako se ukaže prilika i više, apsolutno sam siguran i verujem da će u drugoj polovini ove 2021. godine biti još konkursa i da će početi normalizacija i priliva u državu sredstava, tako i u opštini, da ćemo biti u prilici da izmejemo više sredstava. Ono što sam naročito ponosan, da bi naša socijalna davanja, kako prema Centru socijalni rad, našim studentima, đacima, nismo smanjivali, i dalje je besplatan prevoz za sve naše učenike i studente. Raspisali smo i završili konkurs za 30 stipendija i sva ostala davanja koja smo pomagali i dalje ostaju, i ove godine ćemo za naše trudnice, majke, porodilje također izdvajati sredstva za prenatalne testove, za vantelesnu oplodnju. Zatim ide i obezbedili smo sredstva u budžetu za konkurs za kupovinu seoskih domaćinstava do 10.000 eura u dinarskoj protivvrijednosti. Znači, trudit ćemo se i ove godine da pomognemo našim sugrađanima direktno u njihovu kasu, da im olakšamo život, da im smanjimo troškove, da im pomognemo u ovim velikim troškovima, pogotovo kada se radi o deci, o studentima i o socijalno ugroženim kategorijama. Preko Centra za socijalni rad i dalje ćemo isplaćivati sve ono što centar smatra za potrebnim, kako za redovna, tako i za vanredna potraživanja naših sugrađana kod ugroženih domaćinstava, pomoć deci i tako dalje. Nastojat ćemo da naše škole, predškolske ustanove i dalje osposobljavamo još više, da mogu da pruže što kvalitetniju uslugu, tako da ćemo nastojati na sve načine da ove godine započnemo i završimo rekonstrukciju obdaništa u Šekašu, koje je sada prioritet. Već smo završili Mošorin, zatim Vilovo, također rekonstrukciju možda očekuje i obdanište u Gadinovcima. Ono što će ove godine biti također izazov za što nismo planirali sredstva, ali to ćemo sigurno uraditi
na nekom sljedećem rebalansu budžeta, a to je priključenje na gasnu mrežu svih javnih ustanova, odnosno direktnih i indirektnih budžetskih korisnika u naseljenim mestima gde je gas prošao, a to su Vilovo, Gardinovci, Lok i Titel. Očekujemo također da i za veoma kratko vrijeme to dobije i Mošorin. I želja nam je da sve energente koji su do sada bili zamijenimo sa gasom. Tu podrazumijevam i našu zgradu lokalne samouprave koja trenutno se greje na struju, zatim dom zdravlja koji je na mazut, predškolsku ustanovu u Titelu koja je na električnu energiju, tako da bismo dobili i jeftiniju i kvalitetniju, odnosno ekološki ispravnije energente za grejanje. Treba će nam tu dosta sredstava, ali ćemo se truditi da ove osnovne, najugroženije objekte osposobimo do sljedeće grejne sezone, znači do oktobra, novembra mjeseca, da budu spremni sa kompletnom instalacijom, sa dozvolom za priključenje i da budu priključeni. Ono, kažem, što je sada velika borba nas svih zaposlenih ovdje, da ispratimo sve konkurse koji budu raspisivani i da sve ove naše projekte koje sam rekao, a tu su i rekonstrukcija osnovne škole Svetoslav Miletić, sanacija zdravstvenih stanica u Šekašu, Gardinovci i Loku, zatim sanacija osnovne škole u Loku i Vilovu zajedno sa izgradnjom fiskulturnih sala, predškolska ustanova u Šekašu, trg u Šekašu, zatim atmosferske kanalizacije u pojedinim ulicama u Šekašu, parterno uređenje Dositejeve ulice u Titelu, rehabilitacija ulica u Loku i Mošorinu, izmještanje niskonaponske mreže u glavnoj ulici, potom rekonstrukcija glavne ulice, zatim osvjetljavanje dolme, šetališta na dolmi, industrijska zona u Titelu, parterno uređenje osnovne škole u Šekašu, izgradnja trpezarije u Mošorinu, kanalizacija u Loku, u Mošorinu, u Gardinovcima, pokušaj ponovo da dođemo do izgradnje hale u Titelu, prečistač u Šekašu, kanalizacija u Šekašu, kanalizacija u Titelu. Znači, sve su to projekte koje mi imamo odrađene, izdate građevinske dozvole i spremni smo za konkurisanje kod bilo kojih nivoa vlasti, da li kod pokrajinskih sekretarijata Vlade Pokrajine Vojvodine ili kod ministarstva, odnosno Vlade Republike Srbije. To će nam biti prioritet u ovoj godini, a naravno, prioritet na prioritetima je obezbediti zdravlje naših ljudi, pomagat ćemo i dalje Domu zdravlja koliko je god to moguće, prihvatili smo sav dug Doma zdravlja, uradili reprogram, tako da je Dom zdravlja trenutno totalno deblokiran i može da normalno funkcioniše. Vidjeli ste da ćemo raditi rekonstrukciju kompletnu kotlarnice u Domu zdravlja, rekonstrukcije vidjeli ste koliko imamo projekata skoro za sve ambulante u naseljenim mestima. Nastojat ćemo i dalje da kroz plaćanje naših sredstava za specijalizaciju da učinimo i dovedemo još stručnije ljude u Domu zdravlja, da prevaziđemo ovu tešku bolest, da našim animacijom svih naših stanovništva da se vakciniše protiv COVID-19, jer samo vakcinacijom ne spašavamo samo nas, nego učestvujemo u kolektivnom imunitetu, čime ćemo spasiti sve trudnice, porodilje, starije, bolesne ljude, onkološke bolesnike, kao i sve oni koji ne mogu da se vakcinišu. Veoma je bitno, ja sam izuzetno zadovoljan, mislim da je negdje preko 700 ljudi primilo vakcinu do jučerašnjih dana na teritoriji opštine Titel. Nastavljamo sa tempom između 80 i 100-120 ljudi dnevno, tako da veoma dobro radi punkt za vakcinaciju, uključuju se i naši volonteri iz Crvenog krsta koji pomažu kod administrativnih stvari, da ne opterećujemo medicinsko osoblje, nego da ga bude samo onoliko koliko mora. Dobio sam informaciju da imamo dovoljan broj vakcina, očekujemo naravno redovan priliv od Ministarstva zdravlja i još jedan putem pozivam sve naše sugrađane da se vakcinišu i da što prije dođemo do tog kolektivnog imuniteta i da što prije ponovo počnemo normalno i da živimo i da radimo. Ohrabruje podatak da smo na jučerašnji dan imamo samo 41 aktivan slučaj sa nekih 100 koliko smo imali prije 10-15 dana. Znači i tu se situacija smiruje, kako je situacija se poboljšava u državi Srbiji, tako i opština Titel prati i nadam se da ćemo doći vrlo brzo u priliku da ukinemo i vanredno stanje i da krenemo ponovo da radimo normalno, da slavimo normalno, da se družimo normalno kao što smo to i do sada radili. Mogu da kažem da sam izuzetno zadovoljan da su svi naši privredni subjekti i privatna preduzeća nisu otpuštali radnike, da i dalje rade, da i dalje traže radnike za zapošljavanje, što je velika nada da nećemo imati nekakav poseban udar na priliv sredstava
u budžetsku kasu opštine Titil, da ćemo moći da uradimo sve ono što smo zamislili za ovu godinu. U svakom slučaju to će biti i krpljenje udarnih rupa, rekonstrukcija ulica, trotoari, kanali, kanalske mreže, sve ono što svakodnevno čini problem našim sugrađanima.